Zasjedalo je općinsko vijeće Hadžića, teme očuvanje zdravlja stanovništva u vrijeme pandemije, pomoć privredi te onima koji su ostali bez posla. Sjednici je prisustvovao i kantonalni ministar saobraćaja koji je najavio pozitivne pomake u odvijanju minibuskog saobraćaja. Pandemija je uzrokovala posljedice u svim segmentima društva. Najviše se osjetila na ekonomskom i socijalnom planu, istaknuto je na vijeću. Odgovor je, kažu, nađen u primjeni korona zakona i davanju poticaja za pokretanje novih biznisa. I ponudili im da se okrenu svojim baštama, gazdinstvima na način da im dodijelimo plastenike, steone i junice, da im dodijelimo sjemenski materijal, poljoprivredne mašine, tako da imamo jako veliki broj zainteresovanih. Privrednim subjektima pomagalo se i kroz nastavak realizacije kapitalnih projekata. Po svim segmentima od gradnje puteva, kanalizacijne mreže, vodovodne mreže, istraživanja novih izvora, vodosnabdjevanja, stavljanja u funkciju ovih od ranije koje smo započeli. Ove aktivnosti, ističe načelnik, bit će nastavljeni u narednom periodu. Mnogo je, kaže, projekata u tenderskoj proceduri. Na općinskom vijeću predstavnici GRAS-a i resornog ministarstva najavili su da će nakon poboljšanja u oblasti autobuskog saobraćaja isto se i učiniti i u minibuskom saobraćaju. U Hadžićima je registrovano 12 minibuskih linija, no zbog nedostatka vozila ne poštuje se red vožnje. Između ostalog, evo, dok sam nastupio na ovaj mandat, pa nekad pred kraj same ove korone, saznao sam da ima 10 minibusa u Grasu koji stoje i koji su pokvareni. I dao sam nalog da se oprave isti i nadam se da će ti 10 minibusa biti brzo operativno. Sa tih 10 i 9 novih, ministar se nada da će minibuski saobraćaj biti znatno poboljšan ne samo u Hadžićkoj, već i u drugim općinama, posebno u padinskim dijelovima.